poštovani prijatelji, uvaženi poljoprivrednici i uvaženi preduzetnici, poštovani predsjednici Skupštine, potpredsjedniče Vlade, zadovoljstvo mi je danas u Bijelom polju što mogu da prezentiram još jednu novu kreditnu liniju za podršku razvoja čini se izuzetno važnog sektora poljoprivrede. Međutim, prije toga samo par informacija koje želim da vam saopštim, da prije svega investicioni razvojni fond od svog osnivanja do sada ukupno je u crnogorskoj ekonomiji obezbijedio preko 620 miliona eura. Mi smo posebnu pažnju posvetili razvoju prioritetnih sektora, naravno poljoprivrede, turizma, ukupno proizvodnje. Ono što je posebno značajno, to je da smo posljednje 2-3 godine značajno unaprijedili kada govorimo o finansijskoj podršci 10, 12, 15, 20 miliona, mi smo prošle godine plasirali preko 175 miliona. Prema prvim pokazateljima iz ove godine gotovo je izvjesno da ćemo plasirati minimum 200 miliona eura u ovoj godini. U poljoprivredi smo do sada ukupno plasirali blizu 160 miliona eura. Što govori o tome da želimo zaista da shvatimo poljoprivredu kao šansu za biznis, da shvatimo poljoprivredu kao izazov i da poljoprivreda upravo i jeste šansa za novo radno mjesto i da poljoprivreda jeste šansa da bolje iskoristimo komparativne prednosti s kojima raspolažemo. Mi smo samo u zadnje 2 godine plasirali oblast poljoprivrede preko 55 miliona eura. I danas želimo da vam prezentiramo i nove izazove, nove mogućnosti, to je prije svega nastavak kreditne linije u saradnji sa Abu Dhabijim fondom koje realizuju Ministarstvo poljoprivrede i Investiciono razvojni fond. Posticaj razvoja poljoprivrede upravo jeste jedan od naših prioriteta generalno vlade, opštine i naravno njenih institucija koje su zadužene za realizaciju tih projekata. U tom pravcu Ministarstvo poljoprivrede je obezbijedilo poseban ugovor sa Abu Dhabi fondom kojem je predviđeno da se u oblast poljoprivrede uloži 50 miliona dolara. Mi smo do sada uspjeli preko ovog fonda da plasiramo 23,2 miliona eura, tako da nam je na raspolaganju još ostalo 16 miliona eura za projekte, veće projekte i blizu 10 miliona eura za projekte koje su definisani kao podrška proizvodnim kapacitetima, projekti koji su prije svega usmjereni ka tome da obezbijedimo širu bazu, to prije svega mislim na otvaranje novih proizvodnih kapaciteta u primarnoj poljoprivredi. Zato ova kreditna linija je prije svega namijenjena za proširenje postojećih kapaciteta, kako agroindustrije, ali tako i malih farmera. Dakle, svi oni koji imaju potrebu da prošire svoj kapacitet, bilo se radi o farmi, bilo se radi o njivi, imaju mogućnost da kroz ovaj projekat obezbijede dodatna finansijska sredstva i da na taj način utiču na povećanje svojih kapaciteta. Isto tako želimo da pomognemo kroz ovaj projekat da se poveća konkurentnost svakog proizvođača, individualno poljoprivrednog proizvođača, svakog gazdinstva i naravno želimo da obezbijedimo podršku povećanju agroindustrije, dakle onih prerađivača hrane koji predstavljaju prije svega potencijalni institut za prodaju proizvoda individualnih poljoprivrednih proizvođača. Do sada, kao što rekao, plasirano je 23,2 miliona eura. Želimo da obezbijedimo ovom kreditnom linijom svim onima koji imaju potrebu da kupe neku opremu, da kupe neko zemljište, da obezbijede neki magacin, da izgrade neki objekat, da razviju prije svega neki svoj postojeći kapacitet, da unaprijede taj svoj postojeći kapacitet, da obezbijede neku svoju opremu i njega mogu koristiti svi od preduzeća, ali ga mogu koristiti i individualni poljoprivredni proizvođači.
Iznos kredita je od 100.000 do 1.000.000 dolara. Dakle, svi oni mali proizvođači koji imaju potrebu da obezbijede neko od ovih elemenata mogu aplicirati za dobijanje kredita od 100.000 dolara i ukupna sredstva koja su namijenjena za ovu vrstu kreditnog aranžmana iznose 10 miliona eura. Ali isto tako nastavljamo i sa podrškom većih projekata, dakle oni projekti za čiju izgradnju su potrebna sredstva od 1.000.000 do 3 miliona eura, imamo mogućnost da i također podržimo i za tu namjenu je obezbijeđeno 16 miliona dolara. Kamatna stopa je 2,5%, rok otplate je do 31.12.2031. godine i grace period je do 30.9.2019. godine. Znači, ovo su datumi koji su obavezujući u skladu sa osnovnim ugovorom koji imamo sa Abu Dhabi fondom. Dakle, imamo mogućnost da i kroz Abu Dhabi fond dodatno stimulišemo individualne poljoprivredne proizvođače, ali i agroindustriju da povećaju svoje kapacitete. Međutim, želim da podsjetim da Investicioni razvojni fond i pored ove kreditne linije već ima u svojim instrumentima podrške 5 kreditnih linija za razvoj poljoprivrede. To je prije svega program podrške dobro upoznatim IPART LIKE, gdje želimo sa tim projektom da dodatno u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede obezbijedimo svim onima koji imaju mogućnost da apliciraju u Ministarstvu poljoprivrede za grantove, da ona potrebna sredstva za realizaciju svoje investicije mogu dobiti u Investicioni razvojni fondu. Imamo i drugu kreditnu liniju za IPART veliki, koji također omogućavamo da svim preduzećima obezbijedimo kreditnu liniju za završetak svoje investicije i da na taj način steknu pravo da koriste grantove koje dobiju od Ministarstva poljoprivrede. Ali isto tako i onim malim proizvođačima koji također mogu da dobiju grantove iz agro budžeta, imamo posebnu kreditnu liniju za završetak svih njihovih potrebnih radova da iskoriste agro budžet kao instrument za razvoj svog biznisa, imaju mogućnost da apliciraju kod Investicionog razvojnog fonda i da dobiju potrebna kreditna sredstva, a istovremeno i na taj način da steknu pravo da koriste grant od Ministarstva poljoprivrede. Ali imamo kreditnu liniju koja prije svega želi da pomogne i individualnim poljoprivrednim proizvođačima, ali i agroindustriji da riješi jedan važni problem, a to je otkup poljoprivrednih proizvoda. Dakle, imamo posebnu kreditnu liniju za razvoj poljoprivrede koji se upravo odnosi na otkup poljoprivrednih proizvoda. Dakle, omogućavamo kredite da se na organizovan način mogu okupljivati poljoprivredni proizvodi i to je šansa i za velike, ali i za male proizvođače da korištenje ove kreditne linije riješe i te svoje probleme. I, naravno, imamo posebnu kreditnu liniju za razvoj agroindustrije i proizvodnje hrane, jer na taj način prije svega želimo da stvorimo kapacitete koji će biti u funkciji zadovoljenja crnogorskog tržišta, ali naravno ne samo crnogorskog tržišta, nego i generalno za razvoj Crne Gore, prije svega kada govorimo o izvozu poljoprivrednih proizvoda. Mi smo od 2017. godine kao jedan veoma važan uslov za rešavanje problema pristupnosti i finansijskim sredstvima omogućili da kroz različite instrumente obezbeđenja omogućimo većem broju ljudi da koriste naša sredstva. Tako da smo uveli sve one principe kada govorimo o obezbeđenju kredita, kolateralu i hipotekama, da se mogu koristiti različiti instrumenti sve do onog nivova koji je potreban da se obezbedi minimalna zakonska obaveza obezbeđenja kredita, jer to je naša obaveza u skladu sa zakonima po kojima Investicioni razvojni fond posluje. Tako da smo izjednačili sve one kolaterale koji su i u gradu i u selu i na taj način dali upravo dodatni stimulans da poljoprivreda zaista bude šansa za biznis i da poljoprivreda se shvati kao svaka druga privredna grana i da to je šansa upravo da se otvore neka nova radna mjesta. Izuzetno je važno da znamo da kada govorimo o poljoprivredi, da je to
prije svega vezano za one ljude koji su radni, da je to vezano za one ljude koji imaju ideju, to je vezano za one ljude koji imaju zaista potencijal da mogu da proizvedu i da mogu da prodaju svoj proizvod. Crna Gora zaista ima kooperativne prednosti i to je nešto što predstavlja izazov za sve one koji nisu zaposleni. Ali ja želim da prije svega pozovem postojeće individualne poljoprivredne proizvođače, dakle sve oni koji imaju potencijala za dalji rast i razvoj, da se obrate fondu za dobijanje kreditnih sredstava i naravno da steknu uslov za korištenje svih onih grantova koje mogu dobiti od Ministarstva poljoprivrede i da na taj način obezbijede prije svega napredak svog gazdinstva i napredak svoje porodice. Ali isto tako želim da pozovem i one preduzetnike koji imaju potencijala da budu preduzetnici, koji imaju zemlju, koji su vlasnici zemlje, a koje se nalaze na birovu za zapošljavanje, da iskoriste ovu šansu i da uzmu stvar u svoje ruke i da realizuju neku svoju biznis ideju iz oblasti poljoprivrede i da se obrate investiciju razvojnom fondu i Ministarstvu poljoprivrede i da na taj način obezbijede stabilnost svojih financija, stabilnost svoje porodice i stabilnost svog porodičnog budžeta i da kroz podršku investiciju razvojnog fonda budu u prilici da budu gazde svog imanja i da na taj način isključivo zavise od svog rada. Ja vas pozdravljam i pozivam vas da u Investicioni razvojni fond se obratite kad god